Man Machine je nastao, kao ime nastalo tako što sam ja kupio synthesizer i pošto ja nastupam s tim synthesizerom, onda je on machine, a ja sam man. A cijela priča je nastala tako da sam prije puno godina skupio te novce da kupim taj synthesizer i odlučio sam da ću nastupati s njim. Prvi nastup je bio u jednom skvotu u Utrechtu u Nizozemskoj i to je bio, ja mislim, nastup 2002. ili 2003. I nakon toga dugo nisam nastupao, tek ja mislim 2010. u Hrvatskoj ili 2009. I a 2011. sam snimio prvi album Now Immortal i tad je to krenulo kao ozbiljnije i počeo sam imati više koncerata i tako. Prvo sam počeo svirati u bendovima, prvi moj band se zvao The Receptionists, a drugi band se zvao Ana, a treći se zvao Zen Pop. I zapravo Man Machine je nastao kao nekakva zasićenje sviranja s bendovima, jer dosadilo mi, postalo mi naporno raditi s ljudima i shvatio sam da mogu raditi sam i na neki način sam zapravo shvatio da mi je bitno da radim muziku, nije mi bitno da sviram s ljudima. I tu je onda nastao Man Machine i zato sam počeo sam svirati sa klavijaturama. Imam dva albuma, kao Now Immortal i Almost Better Than Silence, i imam dva EP-a, I Hate Human Race i Two Songs About That. Prvi album je zapravo se desio zato što sam se razbolio i nisam mogao iz kreveta i onda sam počeo raditi na toj glazbi i kao snimio sam sve te pjesme koje sam do tad kao radio na njima i tako. Tako da on nije zapravo neki album, nego je više samo zbir pjesama koje sam u tom trenutku završio. A drugi album je puno drukčiji zato što kao sam ga osmislio. Imao sam te neke pjesme na kojima sam radio koje su zvučale jako slično i na neki način mislim da ima u njemu nekakva, možda ne radnja, ali nekakva nit koja ih povezuje. Prvi album je čisto izbacivanje mojih prvih ideja, nije imalo nikakve veze jedno s drugim. Dok i drugi više kao neki, ima neku temu i neku zajedničku ideju, baš što se mene tiče. Ne postoji Man Machine turneja, zato jer Man Machine nema uopće energije za turneje. Te turneje su toliko naporne i teške i besmislene. Sve što Man Machine može je dogovoriti neki koncert, otići u taj grad i osvirati taj koncert i vratiti se doma i spavati 3 dana nakon toga. I onda opet nakon tipa tjedan dana otići. Eventualno sam uspio odsvirati 3 koncerta za redom u jednom trenutku i nakon toga sam bio polumrtav, tako da mislim da turneja Man Machine nikad neće biti, osim ako ne uspijem kao Led Zeppelin imati svoj privatni avion ili tako nešto. Pa sve što koristim je jedan jedini synthesizer koji se zove Roland XP50 i na njemu sam našao sve zvukove za sve svoje pjesme i taj synthesizer ima nekakvih 400 zvukova plus 12 ritam mašina i ja sve što koristim je 6 zvukova i 1 ritam mašina i to mi je sasvim dovoljno za sve moje kreativne potrebe, stvarno nemam nikakve potrebe za ničim više od toga. Nažalost, Man Machine slušaju ljudi isti kao i Man Machine, to znači ljudi koji nikad ne bi kupili glazbu, nego je skidaju besplatno sa interneta i ja to podržavam totalno. Uopće ne znam kako ljudi zapravo vole slušati Man Machine. Jedan, dva, da postavim mute, jer prejak je vokal. Ajde, pustit ću iz početka samo stvar.
prema